الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu, slavljenom i uzvišenom, gospodaru svjetova, neka je salavat i salam na Allahovog miljenika, našeg predvodnika Muhammeda, njegovu porodicu, njegove plemenita, sahabe i na sve one koji ih u dobročinstvu slijede do sudnjega dana. Amin. Draga braći i poštovane sestre, evo nas na 69. predavanju na temu Muqaddimatu fi ulumil Qur'an ili ti uvod u nauke o Kur'anu, moleći Allaha tebareke ve ta'ala da primi od nas. Zaista je ovo veliki projekat, nije bitan trud koji je uložen u ovo, bitno je ono što se obuhvatilo, što se spomenulo, što se iznijelo, što se objasnilo, što se razradilo, a Allah najbolje zna ne samo na ovom jeziku i govornom području, već smatram, šta više tvrdim, da na ovu temu ne postoji nikakav i nijedan sličan serijal održan na bosanskom, na turskom, na engleskom, na albanskom, na njemačkom i sličnim jezicima, osim, naravno, arapskog. Suvišno je govoriti da ima predavanja ovakvih i mnogo boljih na arapskom govornom području, sve i da ih nema, recimo, a ima ih, a i da ih nema na YouTube-u, ima ih sigurno u arapskom svijetu gdje se iz noći u noć uvijek negdje neki hajr čini i negdje govori o Allahovoj knjizi. Ali kažem, na našim nearapskim jezicima i u nearapskim podnebljima, dijarima, pogotovo na internetu, nema ovako detaljnog serijala predavanja, pa još ovako propraćenog slajdovima, prikazima, ajeta, tabela, listi, teksta, definicija, ukucanih fetvi itd. Mi idemo dalje, dakle, nakon što smo na prethodnih 4 predavanja govorili o prevođenju Kur'ana, sada ćemo govoriti na ovom i na sljedećem predavanju o prevodima Kur'ana. Dakle, jedno je prevođenje Kur'ana, drugo su prevodi Kur'ana. Prevođenje Kur'ana kao proces. Pa smo govorili nešto o tome, o nuždi za tim, o potrebi za tim, da bi se dava širila, da bi poruka stigla do ljudi koji ne govore arapski, potrebno je prevoditi Kur'an. Spomenuli smo dokaze za dozvoljenost prevođenja Kur'ana. Govorili smo ipak s druge strane o važnosti arapskog jezika na jeziku ashaba, na jeziku klasičnih učenjaka ove vjere. Govorili smo o važnosti arapskog jezika iz pera neprijatelja islama, orientalista, kolonizatora itd. I onda smo rekli nešto o 4 načina prevođenja, od koga je ono čemu treba stremiti i što se treba tražiti i čemu treba težiti, ovo treće, relativno vjerno suštini originala, ali ipak u službi struktura jezika prevoda da bi se olakšala tečnost i čitljivost. I nakon toga smo spomenuli uslove prevođenja, uslove koje bi morao ispunjavati prevodilac i njegovo djelo. A onda smo govorili o tome da pokušaj prevoda značenja Kur'ana nikako nije Kur'an niti zamjena za Kur'an i zaključili da je dozvoljeno i potrebno prevoditi Kur'an na druge jezike, jer se tim izvršava obaveza širenja poruke islama. Međutim, ti prevodi Kur'ana ne smiju biti smatrani Kur'anom ili zamjenom za Kur'an, niti je dozvoljeno klanjati učeći prevod Kur'ana, ne do Allah. A onda smo na prošlom predavanju govorili o problemima sa prevodima Kur'ana, vidite ih na ekranu, problemi koji se dešavaju, makoliko čovjek dobro poznavao tematiku i arapski jezik i svoj jezik na koji prevodi, makar bio ekspert. Ovo prvo je najveći problem. Znači ovo drugo, treće, četvrto i peto, nakon prvoga, ovo ispod prvoga se može prevazići. Da čovjek bude ispravne akide i nema ovog drugog problema. Da čovjek dobro pozna arapski jezik, nema trećeg problema. Da čovjek dobro pozna islam i njegove nauke, nema ovog četvrtog. I da čovjek dobro poznaje svoj jezik ili jezik neki drugi na koji prevodi. Međutim, ovo prvo, makoliko da je čovjek učen u akidi, u islamskim naukama, u samom arapskom jeziku i jeziku na koji prevodi, makoliko ima ispravnu akidu, gubi se znači mnogo toga, mnogo značenja i ljepota, jer koliko god je čovjek obrazovan i učen, jezik na koji on prevodi ne može da parira arapskom jeziku i čovjek svojim siromašnim mogućnostima na tako slabašan i siromašan jezik, bilo koji mimo arapskog, ne može da prenese riječi iz arapskog jezika, kažem makar bilo od čovjeka. Mnoge citate iz arapske poezije ili arapske književnosti, pisane ljudskom rukom iz ljudskih umova, vrlo je, vrlo teško i nije zahvalno prevoditi i neće se uspjeti prevesti na jezik koji je siromašniji od arapskog, a to je svaki mimo njega. A kamoli kad su to riječi gospodara svjetova. Dakle, prvo sa arapskog jezika koji je mnogo bogatiji čovjek ako je zapisao poeziju, ako je napisao neku historijsku hroniku, ako je napisao roman, novelu, to je teško prevesti. A kamoli kad je to u pitanju govor Allah.
Dakle, ovo prvo ostaje problem, makoliko se čovjek potrudio da otkloni od sebe drugo, treće, četvrto i peto. I onda smo spomenuli nešto o greškama u prevodima Kur'ana, neispravno razumijevanje riječi na arapskom jeziku, pogrešno razumijevanje namjere određenog ajeta i neupoznatost i biti neznanje pravila arapske gramatike. I spomenuli smo neke od primjera grešaka takvih. Sada govorimo o prijevodima Kur'ana. Dakle, nakon procesa, nakon problematike sa prijevodom, je li dozvoljeno, čega se treba čuvati, na što treba vratiti pažnju, sada ćemo reći nešto o prijevodima Kur'ana. Prijevodima Kur'ana na druge jezike. Dakle, prijevodi Kur'ana na jezike mimo arapskog jezika. Na početku ću samo da spomenem nešto o čemu sam već govorio ukratko, i sad neću dužiti na tu temu, ali rekao sam nešto na jednom od prethodnih predavanja o ovome, a ovdje je veoma potrebno to reći o historijatu prijevoda. Prije nego što spomenemo kada je prvi put Kur'an preveden na francuski, latinski ili engleski, turski ili albanski ili bosanski, da spomenemo kako je tekao ili kako počinje historijat prijevoda Kur'ana. Prijevoda ili prevođenja Kur'ana, rekli smo da je prvi prijevod Kur'ana, prvi prijevod dijela Kur'ana ili prvo prevođenje dijela Kur'ana, da se desio za vrijeme života Allahov poslanika s.a.v. još tada, kada je Džafer ibn Ebi Talib u Abesiniji pred abesinskim vladarom En-Neđašijem učio ajete sure Merijem, a En-Neđašiju koji nije znao arapski je te riječi, Allahove riječi koje uči Džafer ibn Ebi Talib, prevodilac ili tumač, prevodio na njegov abesinski jezik. Dakle, ovo prvi slučaj, prvi poznati slučaj i vjerovatno i prvi, inače, slučaj da je Kur'an usmeno do duše, ali da je prevođen. Dakle, svako ko zagovara pogrešnu teoriju da je Kur'an zabranjeno prevoditi, da je svima obaveza da uče arapski, da Kur'an ne treba prevoditi, znači on treba biti svjestan ovog događaja. Ashabi tada nisu skočili i rekli, Neđaši, nije dozvoljeno, makar ti ne razumije ovo što mi govorimo, nije dozvoljeno tvojim dvorjanima, tvojoj sviti, tumačima da ti prevode sa arapskog, Kur'an se ne smije prevoditi. Već su sasvim normalno gledali na prevođenje tih riječi Neđašiju od strane smrtnika, od strane nekog tu dvorskog prevodioca, tumača, što je u stvari dovelo da Neđaši kasnije prihvati islam. Kada je 6. godine hidžretske ili 7. oko 6. godine odmah nakon primirja na Hudejbiji, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao pisma vladarima i namjesnicima okolnih država, okolnih provincija, sa pozivom u islam, da ih pozove da primi islam. U nekim od tih pisama bilo je kuranskih ajeta koje su tumači prevodili tim vladarima. Dakle, u nekim. Znači, ima, postoji pismo namjesniku Omana i Bahreina u kojima nisam naišao na da je spomenut ajet, ali u nekim od tih pisama, konkretno u 4 pisma, je spomenut neki ajet, konkretno u pismu Heraklu, bizantijskom vladaru, i Mukaukisu, patrijarhu ili jel, nekom svećeniku, vrhovnom svećeniku Egipatske crkve tada, Mukaukisu, Koptu, u pismu njima dvojici, zato što su oni kršćani, nalazio se ajet i sura Al-Imran 64. U kome Allah subhanahu wa ta'ala kaže, Kul ja ehl kitabi ta'alau ila kelimetin, sawain bejnena wa bejnekum, ela na'bude ila Allah, wala nushrike bihi šeja. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. Reci, odnosno reci Muhammede, o ehlul kitabije, ovi kojima je data knjiga prije nas, dođite ka jednoj riječi, odnosno ideji, jel tako, jednoj riječi, to jest jednom cilju, zajedničkim za vas i nas, trebalo da bude zajednička ta riječ vama i nama, da ne činimo ibadet nikome mimo Allaha i da ne činimo nikoga njemu ravnim i da ne uzimamo jedni druge za gospodare mimo Allaha, fe in tawallu fa qulu shhadu bi anna muslimun. Ako se oni okrenu, recite, vi posvjedočite da smo mi muslimani. U smislu, ako vi nećete biti muslimani, budite svjedoci da mi to jesmo, predani Allahu. U pismu Kisri, odnosno vladaru Perzije, bio je ajet li yunzire men kane hayyan wa yahiqqa al qawlu ala al kafirin, da se opomene, da se upozori onaj koji je živ, odnosno čije srce je živo, i da se ostvari riječ rečena nad kafirima, to je da se desi nad kafirima prijetnja. I sura Jasin 70. ajet. A u pismu Neđašiju je bio dio ajeta sura Taha 47. gdje Allah kaže Wassalamu ala meni tebe al huda. U stvari, riječi koje je Musa a.s. rekao pred faraonom Wassalamu ala meni tebe al huda, a neke spas ili selam na onoga ko slijedi uputu. Dakle, ove riječi, ove ajete su tumači na dvorovima kraljeva, namjesnika, patrijarha, vladara koji su primali izaslanike, poslanike Muhammeda s.a.s. sa pismima. Njima, vladarima, su ta pisma čitana i prevođena simultano na njihov jezik. Prevodili su im tumači, njihovi prevodioci dvorski.
i ujedno uz tekst. Ovo je pismo Muhammeda Rasulullaha, Kisri, vladaru Perzije, primi, islam bit ćeš spašen i tako dalje, i onda ajet. Pa je tako dvorski prevodilac, prevodeći riječi poslanika sa selem, njegove riječi, prevodio kao dio sadržaja pisma i riječi Allaha subhanahu wa ta'ala na perzijski, na bizantijski, na tada koptski, na abesinski i tako dalje. Također postoji predaja, spomenuo sam i to, da su neki Perzijanci nakon prihvatanja Islama tražili pismo od Selmana el-Farisija, svog zemljaka, ali tako da im pošalje prijevod dijela Kur'ana, da im prevede nešto od Kur'ana na perzijski jezik, pa je to on i učinio. Napominjem da ovu priču razrađuje posebno učenjak Serahsi u svom dijelu El-Mabsut u prvom tomu na 37. stranici, gdje ovo spominje kao dokaz da je dozvoljeno da se uči Kur'an na drugom jeziku. Jer jedan dio te predaje ili njeno razumijevanje nameće shvatanje da su ti novi muslimani učili te prevode u svom namazu. Međutim, ovaj zaista čudan događaj ne spominje se u drugim knjigama i nije mu poznat isnad, a da bi se izvukla takav čudan ili važan propis iz nekog događaja morao biti podržati još nekim dokazom, još nekom predajom, još nekim rivajetom sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, pa samo ovo spominjem onako. Znači, postoji da je nešto prevedeno na perzijski, izgleda samo sura Fatiha ili njeno objašnjenje i tako. Znači, ovo su, kažem, ipak prvi spomeni prvo dešavanja prevođenja Kur'ana na abesinski, na bizantijski, grčki, Heraklu, starogrčki, onda na jezik Kopta u Egiptu, Misru, na jezik perzijski i tako dalje. E onda idemo na konkretno trud, znači pisanje prevoda dijela Kur'ana ili cijelog Kur'ana. Kaže se da je Kur'an preveden na sirijački jezik u drugoj polovini prvog vijeka po Hidžri, u vrijeme Hadžadž ibn Jusufa, poznatog Hadžadž ibn Jusufa, zlotvora koji je preselio 95. godine Hidžretske. Dakle, kažemo u drugoj polovini prvog vijeka po Hidžri, to jest prije 100. godine Hidžretske. Dakle, 60. neke, 80. neke i slično godine po Hidžri, da je preveden na sirijački jezik. Ovo nije sirijski, jer sirijski jezik je jezik Arapa danas. Međutim, sirijački jezik na Bliskom istoku je postojao kao jedan od semitskih jezika. Znači, danas ne postoji, ali je postojao kao što je postojao od semitskih jezika, osim, naravno, arapskog i hebrejskog jezika jevreja, postojao je aramejski, postoje sirijački i tako dalje. Znači, kaže se da je već prije 100. godine Hidžretske Kur'an preveden na sirijački jezik, ali ja zaista sumnjam da je cio preveden. Vjerovatno njegov dio. Vidjet ćemo zašto. Zato što svi naredno još nekoliko čitavih vjekova prevođenje nije kompletirano ni na druge jezike. Znači, onda govorimo o prevodu Kur'ana na, stavio sam ovdje po znacima navoda, muslimanske jezike. Mislim, nema muslimanskih i nemuslimanskih jezika, već, ajde, recimo, na jezike takozvanih muslimanskih naroda. Znači, na jezike naroda, nacija, država koje se pripisuju islamu, koje danas znamo kao muslimanski, jel tako? Znači, neću govoriti o prevodu na norveški, engleski, švedski, već o prevodima na turski, indonežanski, malajski, tako dalje. Malajski, to jest jezik Malezije. Kada se da postoji mogućnost da je postojao i prevod na berberski jezik napisan 127. hidžretske godine? 127. Ja vas podsjećam da su berberi vrlo rano, berberi kao veliki narod Sjeverne Afrike, znači srednje i ono lijevo, to jest zapadni dio Sjeverne Afrike, to jest gdje danas žive Alžirci, Marokanci, stanovništvo Malija i tako dalje. Ovo je poznato da su oni rano primili islam jer je već 711. godine, znači ne po Hidžri, već 711. po Isau, osvojena je Španija, odnosno Endalus. 711. po Isau. Znači, od tada već oni su se susreli sa islamom i ne bi bilo čudo da je ovaj podatak istinit. Kaže se da postoji mogućnost da je bilo prevoda na berberski jezik napisanog 127. godine Hidžretske. Našao sam podatak da je, kaže se, usmeni prevod na perzijski učinio Musa ibn Sejar el-Anwari prije 225. godine Hidžretske. Zaista ni meni nije jasno što znači usmeni prevod na perzijski. Da li je čovjek to sjedio u mesdžidu i prevodio Kur'ana, neko zapisivo, zaista mi nije jasno, ali ovo nije prvi pisani. Zbog toga me čudi, stoji usmeni prevod, prije 225. godine Hidžretske. Kaže se da indijski prevod, odnosno na hindu, spomenut ću ga dole, kasnije sam primetio da evo ovdje dole stoji pri dnu, najstariji hindi prevod. Dobro, kao da ga ovdje nema, zaboravim ovo. Prema Thomasu Arnoldu, čovjek koji je živio pre nekih 120-150 godina u Britaniji, napisao je predivnu knjigu Povijest Islama, možda ste je vidjeli, znači neislamska zajednica u Bosni i Hercegovini je štampala dvije knjige sa nazivom Povijest Islama, ovu knjigu Thomasa Arnolda Povijest Islama i knjigu Mustafe Spahića Povijest Islama.
Međutim, za razliku od knjige Mustafe Spahića, Hođe, Mustafe Spahića, koja je zaista historija islama, u smislu historijat prijašnjih poslanika, potom historijat sire, životopisa poslanika Muhammeda s.a.v., govor o vladavine četvorice halifa, potom Emevija, Abasijama, Turcima, Osmanlijama i tako dalje. Za razliku od te knjige, istoimena knjiga Povijest islama, Thomas Arnolda, u stvari ne govori o bitkama, ne govori o periodu prije života poslanika s.a.v., već govori samo o davi, odnosno o tome kako su današnji, uslovno rečeno, muslimanski narodi prihvatali islam, sa predivnim primjerima davetskog truda, određenih namjesnika, učenjaka, pa i vojski, ali njihove blagosti i dokaza da muslimani nisu bili nasilni u nametanju islama. Kad kažem muslimani nisu bili nasilni, odmah da kažem, stvarno nije ni vrijeme ni mjesto, ali trudim se da se borim protiv definicije hođa koji se ulizuju vladama u svojim zemljama kada govore islam se nije širio sabljom i tako dalje. Islam se jeste proširio sabljom u smislu da je zavladao svijetom i teritorijama, naravno sabljom, nije davom, ali nije ušao u srca ljudi sabljom. Dakle, islam je sabljom svrgnuo nevjerničke sisteme i zakone, islam je sabljom osvojio teritorije, islam je sabljom zavladao, ali narodu nije na silu nametao islam. Pa kažem, prema tom istom Thomasu Arnoldu postoje i kineski prevod veoma rano. A prvi napisan prevod na perzijski, znači mimo ovoga Musa ibn Sejar al-Aswarija, učinjen je na naredbu Samanidskog, ne Sasanidskog, već Samanidskog kralja Ebu Saliha Mansura ibn Nuha, koji je preselio 364. hidžratske godine, a uz njega s tim prevodom Kur'ana preveden je i Taberijev tefsir. Taberija koji je umro nekih 50 godina prije ovog kralja koji je naredio ili zahtijevao da se Kur'an prevede na perzijski. Prvi prijevod na turski jezik kompletiran je u 5. vijeku po hidžri, dakle 400 i neke godine hidžretske, ili ti 1000 neke, prije 1100, jel? Ali je ostao samo njegov spomen, a najraniji postojeći, najraniji prijevod koji danas postoji, prijevod na turski, kompletiran je 734. godine hidžretske. 734. dakle oko 1350. godine po Isao. 1350. Znači nešto prije kosovskog boja, ako možemo da povlačimo neke paralele sa događajima koji su nam poznati. Najraniji hindi prevod, dakle to je ovo gore indijski, eto ga ovdje se ponavlja, to je malo moja greška, sam stavio to i gore i ovdje. Najraniji hindi prevod, znači prevod na indijski jezik, izgleda je naredio, kaže se Raja Mahruk, 270. godine, koji je naredio muslimanskom vladaru Sinda Abdullah ibn Umaru, naravno nije to ashab, jel, nego Abdullah ibn Umar, 270. godine hidžretske, da prevede Kur'an za ovog vladara Raja Mahruka, 270. godine. Urdu prevodi, urdu, to jest na pakistanski jezik, relativno su skori jer se kaže da je urdu jezik kao jezik nov. Naravno, urdu jezik i jezik hindi su vrlo slični, možda se mogu dovesti u vezu kao bosanski, hrvatski, crnogorski, srpski i slično. Ili nek bude bosanski, makedonski i tako nešto. U suštini i tekako se razumiju, uz neke razlike u govoru, neki čak smatruju to jednim istim jezikom, ali kažem, definicijski je nov jezik, kao odvojen jezik, a u suštini i ranije su se razumjeli ti narodi. Prvi od tih prijevoda na urdu uradio, kažu Mevlana, nije baš to, to je kod njih nekako haman pa titula, zbog toga sam to spomenuo. Inače Mevlana, naš vođa, naš, da ne kažem zaštitnik, jer može značiti i zaštitnik, ali kad ga uzimaju za ljude, oni koji nisu bili šije i ekstremne sufije, zaista nisu time mislili da je taj čovjek njima zaštitnik mimo Allaha, ne do Allaha, već naš plemeniti, naš vođa i tako dalje. Znači Mevlana, Šah Rafi'uddin, kada se da je to sin Šah Veliullaha Dehlevija. Mi smo Šah Veliullaha Dehlevija pominjali na našem serijalu predavanja Historijat islamskog zakonodavstva, kada smo u poglavlju o reformatorima i borcima protiv taklida i onima koji su se borili za otvaranje vrata ijtihada i rešavanje novonastalih pitanja, spominjali smo pozitivnom jednom aspektu, pozitivnom smislu Šah Veliullaha Dehlevija, ali sam napomenuo da ima nekih sufijskih sklonosti. Znači kao smo tu pomenuli čak i Muhammed Abdu Duhua, koji je imao akidetskih devijacija, čak smo i Abduhua i Adehlevija spomenuli sa aspekta fikha, sa aspekta borbe protiv slepila u pozitivnom kontekstu, upozorujući na njihove greške u akidi. I tako ovdje kažem, znači ovdje spominjemo njegovog sina kao čovjeka koji je prvi preveo Kur'an na urdu jezik, jezik Pakistanaca. Dakle, to je bilo 1190. godine hidžretske ili 1776. godine po Isau, objavljen je u Kalkuti, dakle u Indiji. A nakon toga prevod drugog Dehlevijevog sina, znači njegov brat Šah Abdul Kadir 1205. godine, znači nekih 15 godina kasnije, objavljen u Delhiju, drugi prevod Kur'ana na urdu. Prvi Pendžabi ili prevod na pendžabski jezik, kaže se da nije bio kompletan, autor je Nuwan Kuti Shah.
u Lahore u Pakistanu 1885. naravno po Isau, ne po Hidžri, jer po Hidžri još nismo u toj godini, za 400 godine će doći. Znači prvi prijevod na jezik pendžabski. Šta je Pendžab u stvari? Pendžab je velika država, oni kažu država ili ti velika pokrajina ili ti velika provincija unutar Indije na granici sa Pakistanom. Ima pendžabskog naroda i jezika i u Pakistanu, ovo je u Indiji. Prvi Gujarati. Znači, Gujarat je također velika provincija u Indiji. Kur'an preveo Abdul Qadir ibn Luqman, štampan u Bombaju u Indiji 1879. godine. Prvi djelimični Bengali prevod na bengalski jezik. Šta je jezik bengalski? Jezik Bangladeša. Dakle, prvi djelimični prevod na jezik Bangladešana učinio je Gulam Akbar Ali od Mirzapura 1868. A prvi kompletan prevod na bengalski jezik uradio je Brahman Garish Chandra Sen 1886. godine. Prvi prevod na malajski jezik, to jest na jezik Malezijaca, jako urađen sredinom 17. vijeka, štampan je u Kairu tek 1923. kada se da ga je preveo Abdurrauf Elfensuri, poznati učenjak Sinkela. Sinkel je grad ili distrikt u Indoneziji. Znači, iako je to je bio čovjek indonežanin, preveo je na malajski jezik, a štampan tek u Kairu 1923. Prvi svahili prevod urađen je 1923. godine u Londonu. Svahili je inače jezik veoma velike grupe ljudi i naroda u Africi, rekao bih srednjoj, ako ne pogriješim. Dakle, govore ga ljudi u Kongu, u Tanzaniji i slično. Svahili. Prvi svahili 1923. godine u Londonu, misionar Godfrey Dale. Štampan pod tutorstvom, pod patronatom, sredstvima društva koje se zove Society for Promoting Christian Knowledge. Dakle, društva za promovisanje kršćanskog znanja. Znači, društvo za promociju kršćanskog znanja prevelo Kur'an na svahili u Londonu. Prvi prevod na bosanski jezik, znači govorimo o prevodima na jezike naroda, ljudi koji se pripisuju islamu, pa uz sve Pakistance, Indonežane, Maležane, Turke i koga nisam spomenuo tu sad već, spominjemo i Bosance i Albance. Prvi prevod na bosanski jezik, odnosno na srpsko-hrvatski jezik, tada se tako zvao i prevo ga je Srbin. Nažalost, žalosno je što ga niko od Bošnjaka nije prije toga prevo, već je trebao jedan Mićo Ljubi Bratić Hercegovac da ga prevede 1895. godine. On je prevo nešto ranije i sam čovjek je umro, ako se ne varam, 1889. 5-6 godina prije ovoga. A ovo je njegov prevod Kur'ana 1895. 5-6 godina nakon njegove smrti objavljen. I prvi štampani prevod na albanski sačinio je Fethi Mehdiu 1984. godine, a ja sam jučer našao na internetu da kaže se da u rukopisu, i to u vlasništvu ljubomorne porodice koja to neće da da, proda, ustupi, postoji i neobjavljen prevod Kur'ana koji je nastao 16 godina ranije, koji je napisao Muharrem Blakčori 1968. Znači vrlo, vrlo kasno, 84. pa i neke 68. Dakle, tek nekih nepuni 50-60 godina je historijat prevoda Kur'ana na albanski postoji. Dakle, ovo su prevodi Kur'ana na jezike naroda, nacija koje se pripisuju islamu. Spomenut ću nešto o prevodu Kur'ana na zapadnjačke jezike. Prevodu Kur'ana na jezike koje znamo danas kao jezike nevjernika. Iako mnogi od možda muslimani su prihvatili islam iz tih nacija. Pa je prvi prevod Kur'ana na neki od zapadnjačkih jezika uradio Robertus Retenesis. Kako se ovo čita, već razumijete, ovo pitanje je Francuska. Robertus Retenesis, kome je pomagao Hermanus Dalmata, preveden na latinski. Znači, kao što dobro znate, latinski jezik se govorio prevashodno u Italiji, ali i u nekim drugim dijelovima Europe, a i onda gdje se nije govorio kao zvanični jezik, bio je veoma jak i poznat i raširen zbog crkvene službe, zbog jačine katoličanstva, ali tako kršćanstva tada i tako. Kaže se da je učinjen na naredbu poznatog opata Pitera Velečasnog. Šta znači opat? Čuli ste za opatice. Znači, to je jedan red. Kaže se da je opat u stvari vođa reda. Skupine, ajmo tako. Vođa skupine od 12 ili više monaha. Znači, opat je vođa monaškog reda, monaške skupine od 12 ili više monaha. I bio je veoma poznati Peter, oni kažu the venerable, odnosno velečasni ili ti prečasni ili dostojan poštovanja ili uvaženi, pa sam stavio pod znacima navoda. Takozvani Peter velečasni je zahtijevao da se prevede Kur'an. Kaže se da je tražio da se Kur'an prevede da bi time pomogao kršćanima u njihovom trajnom naporu, u njihovoj trajnoj kontinuiranoj borbi da povrate muslimansku Španiju, da povrate sebi. Kao što znamo, tako kršćani su izgubili Španiju kojom su tagutom i silom i nepravdom vladali, Allahova pravda je došla, muslimani su još za vrijeme ashaba, mnogih živih, zauzeli ili ti oslobodili Allahovu zemlju Endelusa,
od tagutske čizme, oslobodili je za Allaha i Allahove robove i onda su vladali njome jedan period cijeli Mendelusom, Španijom, Portugalom, a nekim kasnijih 200 godina i nešto samo Granadom dolje na dnu, ali kažem, uglavnom bili su prisutni vlašću, bar na nekom dijelu Endelusa, 800 godina. I ovo već bilo krajem 1143. Dakle, nakon 430 godina prisustva muslimana od 711. po Isau, 711. ovo je 1143. Znači, nakon 430 godina boravka muslimana u Endelusu, ovaj monah, ovaj biskup, ovaj svećenik kršćanski zatražio je od ove dvojice prevodilaca da prevedu na latinski Kur'an, kaže se da bi time pomogao kršćanima u njihovoj borbi da povrate Španiju. Zamislite, kako da povrate? Tako što ovaj prevod Kur'ana njegov, odnosno njih dvojice, nosi naziv Lex Mahomet Pseudoprofet, da Allah sačuva. To jest zakon Muhammeda pseudoposlanika, u smislu lažnog poslanika. Zakon Muhammeda, lažnog poslanika. To je knjiga njegova, u smislu njegov zakonik. Razumete? Znači, toliko je zlobno to bilo i toliko je namjera bila da se to postigne. Ali toliko dugo, kao što vidite, punih tačno 4 vijeka, 1143. do 1543. 400. godine je bio rukopis, što ne znači da nije cirkulirao, ali ipak nije se štampao u većem broju i nije bio odobren zvanično, pa ga je odobrio Martin Luther. Iako su ga pokrenuli katolici, Martin Luther kao protestant, kao pobunjenik protiv katoličanstva, ga je odobrio i napisao uvod Martin Luther, reformator, znači mrzitelj islama, napisao uvod i pohvalio ovaj prevod Kur'ana koji predstavlja Muhammeda s.a.v. kao lažnog poslanika. Alfonso X, španski kralj, vladao od tad do tad, naredio izvesnom Abrahamu od Toleda, znači iz grada Toledo, da prevede dijelove Kur'ana na španski i tako je prevedeno 70 sura. Zaista mi nije poznato koje sure i koliko duge. Jer nije ista sura Bekare i sura Ihlas, nije ista sura En'am i sura El-Karija i tako dalje. Znači 70 sura može biti 3 džuza, posljednja 4, a može biti skoro čitav Kur'an. Uglavnom, nije čitav Kur'an preveden, ali ovo je jedan dobar pokušaj da se prevede na španski jezik. Vidimo kada, u vrijeme vladavine Alfonsa X, znači već u drugoj polovini 13. vijeka, 1260 i 1780. Prvi djelimični prijevod na engleski jezik pojavio se 1515. U Engleskoj imao je samo 61 stranicu i kaže da je prevodilac ili nalogodavac ili sponzor te štampe i svega toga da je nepoznat. Ali imao je samo 61 stranicu, što je tako naziremo da je to ili desetina ili sedmina ili petina mushafa i slično. Ipak samo malo, 1515. Vjerovatno prvi moderni prijevod Kur'ana je prijevod na italijanski jezik. Autora, odnosno prevodioca, Andrea Arrivabene, 1547. godine, koji je služio kao osnova za prvi njemački prijevod Solomon Schweigera, 1616. A taj njemački prijevod je bio osnova za prvi prijevod na holandski, 1641. Vidite, dakle, Italijan preveo na italijanski, a onda sa tog italijanskog prevoda preveden Kur'an na njemački, a sa njemačkog prijevoda preveden prvi prijevod na holandski. Možete samo zamisliti koliko se ljepote i istine, informacija i preciznosti izgubilo u ovakvom prevođenju sa jezika na jezik. Znači, i taj prijevod na italijanski upitno je odakle, možda s ovog latinskog. Sumnjam da je sa arapskog originala. A sve i da jeste, njemački dobijen od italijanskog, a holandski od njemačkog koji je došao od italijanskog. Znači, kao gluhi telefona kad se igraju djeca, znate ono, znači šapne jedno dijete jednome nešto i trudi se što tiše da kaže, da vidimo šta će onaj skontat, a onaj drugom prenese nešto drugo. Kad dođemo na posljednje dijete, rečenica je sasvim drugačija i sasvim se smisao izgubio. Također, André Durier, koji je bio francuski konzul u Egiptu, 1647. godine preveo Kur'an, e ovdje vidimo sa arapskog na francuski. Prvi prijevod na francuski sa arapskog jezika 1647. godine, a sa tog prijevoda na francuski jezik Alexander Ross ga je preveo na engleski jezik 2 godine kasnije. Tako je prvi kompletni prijevod na engleski, dakle nakon ovog 1515. godine koji vidite ovdje, koji imao samo 61 stranu i bio nepotpun, nakon toga prvi kompletni prijevod na engleski, dakle čitavog Kur'ana, zapravo je bio prijevod sa francuskog jezika, ovog, jel tako, koji zaista došao sa arapskog na francuski. Ali prvi prevod na engleski nije od originala, već od francuskog prevoda i kada se da je bio vrlo neprecizan. I to je bio standardni engleski prevod u toku narednih oko 100 godina. Kaže se, i to ću spomenuti, da je došao veoma u negativnom kontekstu, da je na kraju prevoda Kur'ana, Alexander Ross, autor tog prijevoda, zapisao jedno, da kažem, poglavlje ili ti jednu sekciju koju je nazvao nužno upozorenje ili opomena, gdje je spomenuo velikog arapskog impostera, oni kažu varalicu,
da Allah sačuva, velikog arapskog varalicu, to jest sirijućina Muhammeda s.a.v., a Kur'an opisao riječi u engleskom koja je vrlo rijetka i zastarjela, Yellow Mouth Fly. U objašnjenju te riječi stoji da je to jelo od otpadaka. Jelo od otpadaka. Kod nas postoji riječ bućkuriš ili ti papazjanija, ili da ne kažem gulaš, gulaš je zbrčkano nešto, ali ipak nije od otpadaka, razumete? Znači, nazvo je poslanika s.a.v. velikim arapskim varalicom, a nazvo je Kur'an bućkurišom ili papazjanijom grešaka. Da Allah sačuva. Aleksandar Ross, prvi prevod čitavog Kur'ana na engleski jezik, ali došao sa francuskog, koji je preveden sa arapskog. Ludovik, valjda, Ludovik Maraci, savjetnik pape Inocenta 11. Preveo je Kur'an na latinski jezik 1698. godine. Pazite, 1698. nakon što je 1143. godine prvi put preveden na latinski, Kur'an se prevodi i nakon skoro pa 600 godina, 580 i nešto 90 godina, objavljen u Padovi u Italiji, kada se da on formirao osnovu za mnoge sljedeće engleske prevode, prevode na engleski jezik. Znači, prevod je Kur'an na latinski, očigledno s arapskog, ali on, taj latinski novi prevod, bio osnova za mnoge sljedeće engleske prevode. George Sale, ovaj veoma poznati prevod na engleski jezik, George Sale, kada se da je to bio advokat koji je naučio arapski. Naučio arapski, pa je prevod, dakle, kompletirao prevod na engleski sa arapskog za čudo po prvi put 1734. Dakle, prvi prevod na engleski koji je urađen sa arapskog 1734. Pa je takav prevod na engleski preveden na holandski 1742. Na njemački 1764. Na francuski 1750. Na ruski te, na švedski, na bugarski te 1902. I na druge jezike, a engleski, njegov prevod, George Sale-a, ugledao je preko 120 izdanja. Veoma poznati prevod. Sljedeći prevod engleski je opet njihovog velikaša ili uglednika crkvenog J.M. Rodwella 1861. godine, nakon toga Edward Henry Palmera 1880. za serijal Sacred Books of the East, Oxford University Pressa, dakle oksfordske štampe, serijala knjiga koju su nazvali Sacred Books of the East, to jest Svete knjige Istoka. 1880. Edward Henry Palmer, nakon toga Richard Bell 1937. i Arthur J. Arbery 1955. godine. Ovo su, znači, prevodi na jezike zapadnjaka, nevjernika, nemuslimana. Što se tiče prevoda na engleski od strane muslimana. Što se tiče prevoda na engleski jezik od strane muslimana. Kako od strane muslimana? Fino. Ili je u pitanju musliman koji je ponikao i rođen tamo među njima i to mu postao maternji jezik. Ili u pitanju Arapin, Turčin, Pakistanac koji je usavršio i naučio kao strani, ali naučio engleski jezik. Ili je u jednom slučaju koji je meni poznat, pomenut ću ga, Englez ili Amerikanac primio islam. Amerikanac konkretno primio islam, prihvatio islam i kao musliman preveo Kur'an na engleski. Jer govorio sam da je veliki nedostatak u prevođenju Kur'ana na bilo koji jezik, veliki nedostatak, ključni, najveći možda nedostatak, je neispravna akida ili čak i nepripisivanje islamu. Jer iako jedan Ahmedija ili ti Šija ili Sufija ima iskvarenu akidu, on se ipak sa aspekta vjerovanja u kuransko porijeklo odvaja i razlikuje od nevjernika koji se ne pripisuju islamu. Pa će čak i Šija, čak i Ahmedija, ima gore od toga, jel? Šija ili Ahmedija ili Sufija ili Mu'tezila, prevesti Kur'an na jezik turski, urdu, hindu i učiniti hak sa tog aspekta diveći se Kur'anu, sve vrijeme znajući i vjerujući, biti uvjeren da je to Allahova objava. Još ako ne ubaci nešto od svoje zablude, sektaške, akidetske greške, alhamdulillah. Međutim, kada prevodi Kur'an onaj ko se uopšte ne pripisuje islamu, Mićo Ljubi Bratić, ili kada prevodi Kur'an George Sale ili slično, onda ne možeš očekivati da se ophodi i da se ponese pravedno prema Kur'anu, jer u startu on ne vjeruje da je to knjiga gospodara svjetova i ulazi u to kao da prevodi Šekspira, kao da prevodi Andrića. To je poenta. E sada govorimo zato o prevodima na engleski, na jezik nevjernika, radi dave njima, ali od strane muslimana. A da ne govorimo o tome da se često tim prevodom koriste i muslimani, ili koji su prihvatili islam među Englezima, a čitaju prevod Kur'ana na engleskom, ili ti desetine miliona u najmanju ruku do stotinu miliona ljudi koji su Pakistanci, koji su Indijci, koji su Turci, koji su Arapi, pa čak i Bošnjaci, Turci, Albanci, koji znaju engleski jezik i koji se posluže prevodom Kur'ana na engleski da bi pročitali kako li je prevod taj na engleski jezik. Ali znači ako se već prevodi na engleski, naravno da je mnogo bolje da je to prevod neko ko se bar pripisivao islamu. Što se tiče tih prevoda,
kaže se da je prvi koji se spominje, za koji se zna, napisao prevod, to jest prevod sačinio dr. Muhammed Abdul Hakim Khan u mjestu Patiala, Indija, 1905. godine je štampan. Mirza Hajra Dehlevi, Quran Preparated by Various Oriental Learned Scholars u Delhiu 1911. godine, dakle Quran pripremljen od strane različitih mnogobrojnih orientalnih naučnika u tom smislu. Mirza Ebul Fadl, The Quran Translated into English from Original Arabic. Quran preveden na engleski sa originalnog arapskog u Allahabadu 1912. godine, posvećen sultanu Jahan Begunu, vladaru Bhopala. Nisam stigao ni pogledati šta je ovo i gdje je ovo. Halalite mi. Znači, 1905. u Indiji, 1912. opet Indija, 1912. ovdje. Muhammed Ali El-Qadijani, namjerno sam ovo dodao, El-Qadijani, The Holy Quran, 1916. Mislim da ovo on sebi nije pridodao, ali se spominje kao takav da bi se znalo da je u pitanju Muhammed Ali, koji je bio Qadijanija, koji je bio Ahmedija, koji je preveo Quran, The Holy Quran, i možda ima neka skriveni neki moment i nešto, ali uglavnom je prevod pravičan i dobar. Znači, može čovjek biti čak i Ahmedija i Kadijanija, a da inša Allah možda nije uneo od svoje zablude ništa, od svoje katastrofalne kobne zablude, ali da učini pravdu, da da Kur'anu, to jest da gleda na njega dok ga prevodi kao na Allahov govor, što Francuz neće, Francuz orientalista neće činiti. Nakon toga Hafiz Ghulam Sarwar, The Holy Quran, 1929. godine, štampan na indijskom podkontinentu, u Singapuru i Engleskoj. Potom Muhammed Marmaduk Pikthal, jedan od najpoznatijih prevoda Kur'ana na engleski, Pikthalov, The Meaning of the Glorious Quran, u Londonu 1930. Dakle, značenje slavnog ili veličanstvenog Kur'ana. Abdullah Yusuf Ali, uz ovaj prethodni od Pikthala, također Abdullah Yusuf Ali, The Holy Quran, Translation and Commentary, 1938. godine. Znam da ovaj prevod često spominje Ahmed Didat u svojim raspravama, kad citiran prevod nekog ajeta. Nakon toga Abdul Majid Daryabadi, The Holy Quran with English Translation and Commentary, 1941. godine, Sveti Kur'an doslovce sa engleskim prevodom i komentarom. Potom Ali Ahmed Khan Jolunduri, Translation of the Glorious Holy Quran with Commentary, prevod veličanstvenog Svetog Kur'ana sa komentarom, 1962. Hashim Amir Ali, The Message of the Quran Presented in Perspective, 1964. Poruka Kur'ana predstavljena u perspektivi. Muhammed Taqiuddin al-Hilali i Muhammed Muhsin Khan, Explanatory English Translation of the Meaning of the Holy Quran, 1977. godine. Ovo je inače štampa i izdanje Medinskog univerziteta u Medini, u Arabiji, i ovo je po meni možda najispravniji prevod Kur'ana. Uzeo sam ga za primjer na pretprošlom predavanju kada sam spominjao o tome da su neki učenjaci rekli da je dozvoljeno, čak i poželjno, da se u zagradama doda na prijevod. Pa ako se kaže oni koji vjeruju u zagradi, to jest u islam, u Allaha kao jednog gospodara, pa zatvorimo zagradu. Razumete? Ili oni koji poriču u zagradi, to jest objavu, zatvorena zagrada. Ali da to u zagradi bude, drugim slovima, italik, iskrivljeno, ili iz razliku od boldiranog debelih slova, da bude tekst tanki, i da se u uvodu naglasi da su sve riječi koje su u zagradama i koje se razlikuju od glavnog teksta, da su samo riječi koje je prevodilac dodao da bi, i tako dalje. Ovo sam, znači, screenshot njihovog prevoda, jednog od ajeta sam postavio, znači, koji se može naći na Tenzil.net. Inače, veoma dobar prevod Kur'ana. Nije se išlo toliko da bude poetski, da bude nešto sad kao da je neka poezija, kao da je neka pjesma, kao da, pa da bude zamoran, da bude zastario, arhaičan izraz i govor. Potom Muhammed Asad, The Message of the Quran, 1980. poruka Kur'ana, poznati prevod Kur'ana, preveden na naš. Znači, preveden na naš sa engleskog. Muhammed Asad je preveo Kur'an na engleski, a sa njega je preveden na naš jezik. Također Thomas Irving, The Quran, The First American Version. Vidimo, među svim ovim, Ali Ahmed, Muhammed i Hashim, vidimo Tomasa. Ovo je čovjek koji je, kažu, prihvatio islam i napisao je prevod Kur'ana, Kur'an, prva američka verzija. Izgleda je malo bio influenciran, odnosno utjecaj na njega izvršen od strane engleskih naziva Biblija. Verzija kralja Jamesa, verzija ova, verzija ona. Kao da Kur'an može imati verzije, ali eto, u smislu Kur'an, prva američka verzija ili prva verzija ili prvi prevod u Americi, a ne u Britaniji, 1985. godine. Dakle, podsjećam vas, možda se neko uključio u toku. Znači, govorimo od starta današnjeg predavanja, govorimo o historijatu prijevoda za vrijeme poslanika, stavio sedem slučajevi prijevoda Kur'ana, potom kako je Kur'an preveden prvi put na perzijski, nešto od njega, na sirijački jezik i potom naravno na berberski, perzijski, kineski, turski, hindi, urdu, pendžabski, gudžurat, bengalski ili jezik Bangladežana, malajski, svahili, bosanski, albanski. Dakle, na jezike nacija koji se pripisuju islamu. A potom smo govorili sada o prijevodima na zapadnjačke jezike, pa smo govorili o prijevodima na latinski, španski, engleski, italijanski,
njemački, holandski, francuski, ruski, švedski, bugarski. I onda spomenuli prijevode na engleski jezik, posebno smo odvojili engleski jezik, mislim da je jasno i da ne moramo objašnjavati da od svih zapadnjačkih jezika engleski zaista ima primat kroz nauku, kroz politiku, kroz vojsku, pa čak i kroz sport i kroz muziku i umjetnost i film i tako dalje. Znači prijevodi na engleski jezik od strane muslimana. Mislim, nije uopšte bitna muzika i sport, ali zbog uticaja sa svih strana, kažem, vojnog, političkog, ekonomskog, a onda i sportskog, filmskog, informativnog i sličnog, mnogi ljudi su iz ovog ili onog razloga naučili engleski. A onda se možda okrenuli islamu ili se za islam zainteresovali i mnogo o islamu saznali na jeziku koji su učili zbog muzike. Na jeziku engleskom koji su učili zbog videoigrica. Ali Allah da da kasnije saznaju mnogo toga i da gledaju klipove na YouTube ili da slušaju prevod Kur'ana ili da čitaju knjigu ili da posjećuju sajtove na engleskom jeziku ili rasprave, debate o islamu na jeziku koji su u stvari u osnovi na početku počeli učiti zbog nekog harama ili dokonluka. Pa su, kažem, ovo prijevodi na engleski jezik od strane muslimana, od strane ljudi koji se pripisuju islamu. I sada ću reći još nešto o prijevodima Kur'ana na bosanski jezik, namjerno sam stavio u zagradi na srpsko-hrvatski, srpski ili hrvatski. Zašto na sve ove jezike? Ne samo zato što je to jedan isti jezik, nego zato što u stvari prvi prijevod Kur'ana na bosanski, ako tako se zadržimo, nećemo biti u pravu ako tako kažemo, je prvi prijevod Kur'ana na bosanski ili ti na ove južnoslovenske jezike u stvari prijevod na srpski. Čovjek ga je tako nazvao i napisao ga ćirilicom i on je bio Srbin i pisao je ekavicom, razumijete? A u skorije vrijeme imamo prijevoda jedan ili dva na hrvatski jezik od Tomislava Dretara. Znači na hrvatski, prijevod Kur'ana na hrvatski jezik. Ali ja sam ga stavio u ovu kategoriju jer ako je to dobar prijevod Kur'ana, ja koji nisam Hrvat, ja ću ga kupit i imat ću ga iščitavajući, okoristit ću se. Kao da čitam prijevod na svoj jezik koji nije hrvatski. Ili je sasvim sličan. Također srpsko-hrvatski, prevod Besima Korkuta i prevod Džemaludina Čauševića su nazvani prevodima na srpsko-hrvatski jezik. 37. Ali Riza Karabeg također. Znači 37. godine već je bilo zabranjeno koristiti riječ bosanski jezik, pa niti su mnogo baš se ni trudili neki pa da im se to zabranjuje. Isprao se mozak, zaboravilo se na bosanski jezik i počelo se govoriti srpsko-hrvatski. I 37. u prvoj Jugoslaviji, kada je nastao prevod Ali Rize Karabega i Džemaludina Čauševića, kao i 77. kada je nastao prevod Korkutov. Znači za prvi prevod Kur'ana preveden je, kaže se, na srpski, pa su onda naredna tri prevedena na srpsko-hrvatski. Onda Mlivov, Mehanovićev, Karićev, Karaman i Duraković na bosanski, ali evo ima jedan ili dva na hrvatski. Pa zato ću i naravno spomenuti sve zajedno. Prvi prevod Kur'ana je Mićo Ljubi Bratića 1895. godine. Mićo Ljubi Bratić je čovjek koji je 1895. godine, u stvari koji je umro nešto prije toga, 89. ili 90. Uglavnom, 1895. godine, nakon njegove smrti, je objavljen, štampan, njegov prijevod Kur'ana na srpski, ili kako već hoćete, jezik. Evo ga. Znači, Koran. Koran. Prevo Mićo Ljubi Bratić. Ja sam u rukama svojim imao 2004. godine, na štandu ispred Fahdove džamije, novo izdanje, ištampan ponovo, ali Kalem to radi u Sarajevu, ali mi ga je neko koji je gledao pred mojim nosem taj jedini primjerak kupio i ostavio me bez njega, na moju žalost, i do dan danas nisam došao u posjed njegov, Mićo Ljubi Bratić, Koran. Evo ovdje vidite, Mićo Ljubi Bratić, Hercegovac. Pečatirano o trošku zadužbine Ilije Milosavljevića Kolarca. Koran, prevo Mićo Ljubi Bratić, Hercegovac, u Biogradu, štampan u Državnoj štampariji Kraljevine Srbije 1895. godine. Evo i ovdje. Znači, ova fotografija nije sastavni dio naslovne strane, niti prve stranice ovoga prevoda, ali neko je ubacio, onako, jel, da bi se znalo kako izgledao taj čovjek. Inače, evo ga i ovdje, evo njegovog prevoda Kur'ana, evo on kako izgledao, malo mlađih dana. Naravno da on nije prevod sa arapskog jezika, već sa francuskog. To je prevod francuskog prevoda, ali neko kaže da ga je prevao preko ruskog prevoda. Razumete? Znači, on je u stvari oslanjao se na neki francuski prevod, ali izgleda će biti da je uzeo prevod tog francuskog prevoda na ruski, pa on, kao Srbin, prevodio sa ruskog. Znači, samo je pitanje da li je prevodio sa ruskog ili francuskog svoj prevod Kur'ana. Prelistao sam ga tada, prelistao sam i vidio da tamo gdje Allah kaže وَيْلُ يَوْمَ إِذِنْ لِلْمُ كَذِبِينَ, teško toga dana poricateljima, a poricatelji su nevjernici, zaista, on je napisao kuku, ne, lele to, ne, subhanallah, kuku ili lele, čini mi se kuku. Kuku toga dana nevernicima. Ili lele. Mislim da je kuku. Znači, doslovce ovako. Da će Allah, nadam se, da će doći u posjed i tog prevoda.
Ali Riza Karabeg, 1937. prvi prevod Kur'ana od strane Bošnjaka, ako pričamo o bosanskom jeziku ili ti srpskom, srpsko-hrvatskom, hrvatskom jeziku, da je prevod Bošnjak, Ali Riza Karabeg 1937. godine. Ovaj prevod imam, baš ovako izgleda, na moje polici, veoma mali, ovo nije moja fotografija, našao sam ovako na Google, ali ta štampa i te dimenzije, ta korica, znači skoro pa džepno izdanje, zaista malo, 1937. znači za vreme prve Jugoslavije. Evo i ovdje prevod Kur'ana Hadži Ali Riza Karabega, 42. štampan, vidite, 1942. godine. Evo ga i ovdje, u nekom novijem izdanju. Uglavnom, verovatno sva izdanja su bez arapskog teksta, originala. Oglas za njegovu prodaju, kad je bio sniženje sa 35 maraka na 19 maraka, ili ti 10 eura. Ljubi Bratićev prevod Kur'ana nije prevod sa arapskog jezika, već sa francuskog prevoda. Znači, samo je pitanje da li je prevodio s ruskog ili francuskog. A onda Ali Riza Karabeg, koji kaže se, iako je bio Bošnjak i očekujemo da je znao arapski, međutim kaže se da je on u stvari samo preradio, nažalost preuredio Ljubi Bratićev prevod Kur'ana, Mićov prevod Kur'ana, eventualno uklonivši riječ Bog, stavivši Allah, uklonivši riječ apostol, stavivši možda Havarijun ili tako nešto, znači malo islamizirajući one neke kršćanski nametnute termine u prevodu Kur'ana. Evo nekog novijeg, također od novije štampe te iste, kako on izgleda, vidite ovdje sada, opet bez arapskog originala teksta. Nakon toga treći prevod, Džemaludin Čaušević i Muhammed Panđa, 1937. iste godine kada i Ali Riza Karabeg. Ova dvojica su već bili ulema, reći će neko, ali tako, Muhammed Panđa je bio poznati hođa, poznati imam, kasnije mu se pripisuje šurovanje sa Njemcima nakon samo 4-5 godina, a Džemaludin Čaušević je bio poznati tada već rejsul ulema, ili je već bio u penziji, tu je negdje završavao svoju karijeru, a inače je bio poznati sufija, evo njihovog prevoda Kur'ana, štampan u Zagrebu, 67. ili tako nešto kasnije, znači postoji to izdanje, iako je on u stvari preveden 37. ali je 69. nisam baš siguran, Stvarnost Zagreb, štamparska kuća, izdavačka kuća Stvarnost iz Zagreba, preplavila tadašnju Jugoslaviju sa ponudama da se Kur'an kupuje na rate. I po firmama, po fabrikama se prodavao, iako su ljudi, eto, kao krili da vjeruju i da nešto praktikuju od vjera, ali su ga uzimali, znam mnoge Srbe, Crnogorce koji su ga kupili i onda na rate otplaćivali, da bi eto imali da bi se informisali. Evo ga u nekom novijem izdanju, znači prevod Čauševića i Panđa, evo ga i ovdje, preveli i sredili Hafiz Muhammed Panđa i Džemaludin Čaušević. I ovo je fotografija Džemaludina Čauševića, tadašnjeg rejsa, inače kažem, baš zagorelog sufije i poslušnika monarhije kraljevine Srba, Hrvata, Slovenaca, kralja Petra I, pa onda njegovog sina Aleksandra i tako dalje. O čemu smo govorili na serijalu Neislamske zajednice, znači da nekome ne ostane nedorečeno ili kao da su moje neke riječi, neke optužbe bez dokaze i tako dalje. Nekoliko epizoda smo posvetili tome služenju tih hođa tog doba kraljevini Srba, Hrvata, Slovenaca. Nakon toga Besim Korkut, nakon punih 40 godina, tačno, Besim Korkut 1977. godine sa arapskog jezika. Besim Korkut 1977. godine, prevod Kur'ana sa arapskog jezika, evo neko od starijih izdanja. Potom izdanje ratne 1993. godine, potom veoma poznato izdanje koje je štampao Visoki saudijski komitet za pomoć BiH i štampao ga i dijelio ga besplatno širom Bosne i Sandžaka. Evo ga prijevod koji se danas može kupiti džepnom izdanju samo latinice bez arapskog teksta, a evo i autora tog prijevoda, famoznog Besima Korkuta, sa svim njegovim greškama i propustima, opet literarnim velikom vrednostju ovoga prijevoda. Nakon toga Mustafa Mlivo, 1994. ratne 94. godine, Mustafa Mlivo sa svojim prevodom Kur'ana, za koji usiljeno tvrdi da je prvi i jedini prevod Kur'ana, da su sve drugo pokušaje i prevoda značenja, da je njegov prevod zaista prevod Kur'ana, riječ u riječ. I on se time hvali, ne bi se trebao hvaliti zato što je time zaista, neću reći osakatio, ali zaista oštetio značenja i otežao iščitavanje i razumijevanje tog prevoda. Evo Mustafa Mliva. Potom Enes Karić, naredne, sljedeće 1995. godine, evo njegovog prevoda, Kur'an sa prevodom na bosanski jezik, prevo Enes Karić, evo kako izgleda unutrašnjost tog prevoda, postoje izdanja možda malo pristojnija, ali postoji ona nekakva kožna, nekakve futrole, nekakve, to je sve nešto po stotinak maraka ili eura. Evo autora tog prevoda, Enesa Karića, intelektualca, čovjeka edukovanog, vrijednog naučnika možda, ali mislioca, filozofa, sve samo ne istinskog islamskog učenjaka. Potom Ramo Atajić, začudit ćete se, Ramo Atajić, kaže se da je prevo Kur'an sa njemačkog 2001. godine. Evo ga ovdje, znači ovo je samo jedan od njegovih tomova,
a tomovi su tanki, zaista treći tom u kome prevod od sure Jusuf, koja je 12. do sure Nur, 24. sure, znači samo taj dio, treći tom, potom četvrti tom od sure Furkan do sure Fussilet i tako dalje. A evo ga ovdje, nisam drugačije nikako mogu naći kako izgleda taj prevod Kur'ana, evo ga ovdje na ovom oglasniku, odnosno sajtu za kupovinu i prodaju, evo ga u svih 10 tomova stoji da ima prevod Kur'ana sa tefsirom, nekakav Ramo Atajić se našao da prevede Kur'an i to sa njemačkog, pa još da tefsiri čovjek se našao. Prodaje se za 250 maraka, to nije relevantno i nije dokaz ničega jer može neko da fursati i da traži veću cijenu. U opisu toga stoji da je prevodila dr. Ramo Atajić, da je uvod napisao Mustafa Efendija Cerić, znači nije ovo prošlo tek tako, eto prevo, on je prevo, nikomu ne može zabraniti, čovjek zaluđen, možda je griješio, možda je lupetao, ne, nego mu je uvod napisao Mustafa Cerić, supervizor mu je bio dr. Enes Karić, a recenzenti bosanskog teksta su bili Zuhdi Adilović, profesor Zijar Ljevaković, profesor Mirzad Mahmutović, Mustafa Hađić, tako dalje, tako dalje. Dalje, Tomislav Dretar, Hrvat, 2003. godine, a ja sam saznao za ovaj prevod pre mjesec ili dva dana tek. Mislim, nije on krivo što sam ja tek sad saznao, ali vjerovatno je i vama nepoznat. Ja eto, malo se bavim ovom tematikom, pa nisam čuo, možda niste ni vi. 2003. godine nastao, evo jedina fotografija toga se može ovdje vidjeti, Kur'an časni prevod na hrvatski jezik, ovdje njegovo ime, sve što uvećamo gubi se zbog slabe rezolucije, gubi se čitljivost i ne može se vidjeti. A za divno čudo, iako se ne može naći ni u PDF-u, niti fotografija tog prevoda, postoji link na kome se može čitati čitav taj Kur'an, prevod na hrvatski jezik, vidite Fatihu, Imranova obitelj, Alu Imran, dakle kliknete 10. sura, to se klikne, otvori se čitav prevod i čitava se latinicom na hrvatskom, odnosno bosanskom jeziku. Evo ga taj insan, Tomislav Dretar. Kaže se da je prevodilac, da je tako neki naučnik, nešto. Ovo je neke 2000 ili koje, a ovo je već u novije vrijeme. Potom, Esad Duraković, 2004. godine. Evo ovdje Kur'an s prevodom na bosanski jezik, prevod s arapskog jezika Esad Duraković, čovjek koji je zaista, mogu reći, učen po pitanju arapskog jezika. Znači nije neko ko prevodi sa njemačkog i sa francuskog, već je prevod s arapskog jezika i prevod je mnogo toga i prije. A šta je prevod? Prevod je 1001 noć i tako neke stvari, neke senzualno erotizirane neke tekstove, gluposti, ali eto, možemo se zaista reći da poznaje arapski jezik. Nakon toga Hilmo Ćerimović, prevo je onaj malo prije spomenuti prevod Kur'ana sa arapskog na engleski od strane Muhameda Asada, jevreja koji je, kažu, primio islam. Prevod tog Muhameda Asada na engleski uzeo je nekakav Hilmo i prevo ga poruka Kur'ana od Muhameda Asada prevo na naš jezik, na bosanski jezik. Potom Fahrija Avdić i Vasim Ahmed 2007. godine, inače u pitanju su Ahmedije. Da Allah sačuva, Ahmedije preveli Kur'an, tražio sam, tragao sam za barem fotografijom, screenshotom, slikom ovoga prevoda, korice, naslovne strane, nečega, ništa nisam našao, ali sam našao zvaničnu stranicu njihovu, Ahmedija muslimanski džemat BiH, i kad se klikne ovdje na meni, kad se klikne na Kur'an, dobija se Kur'an i onda kad uđemo da vršimo pretragu kur'anskih ajeta njihovih prevoda, vidimo imena kur'anskih sura, a kada kliknemo, znači El Fatiha, poletovo u ime Allaha, milostivog, šta je Ar-Rahim ili ti Ar-Rahman, darovaoc bez traženja? Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivom darovaocu bez traženja samilosno. U suri Bekare, Elif Lam Mim, šta to znači? Elif Lam Mim, en Allahu a'lemu, ja sam Allah sveznajući. To znači Elif Lam Mim, ako niste znali. En Allahu a'lemu, ja sam Allah najviše znam. Šta znači Elif Lam Mim Sad? En Allahu a'lemu sadiqul qawl, ja sam Allah najviše znam istinito govora. Vidite, s, to je sadik, sadikul kaul. Oni znaju te skrivena značenja. Šta je Yunus? En Allahu ara, ja sam Allah, ja vidim. Šta znači kaf ha ja ain sad, početka sure Merjem? To znači ente kafin wahadin ja alimu ja sadiku. Ti si dovoljno upućivač, poznavalac istinitog, ja sadik. Preve, dobro. I tako dalje. Znači, čitav Kur'an zaista ovdje možete naći, odnosno u pretrazi ajete kako su ih prevodili. Dakle, čitav Kur'an postoji preveden, iako ga ima ili nema u štampi, možemo ili ne možemo doći do njega, tu se može odmah saznati kako su oni preveli koji ajet. Mohamed Mehanović, poznati prevod Kur'ana 2013. godine i po meni, ne samo po meni, već po haku i po svakom sljedbeniku sunneta i po sljedbeniku akide sunneta val džemata, sigurno najbolji, za sad i najispravniji prevod značenja na bosanski jezik. Ovo je njegov autor, Mohamed Mehanović. I posljednji Nurko Karaman, koji je prevo Kur'an također 2018. godine uz dosta pompe unutar neislamske zajednice, predgovore su mu pravili, tribine održavali i tako. I sad ću samo spomenuti koji su značajniji od ostalih. Mićo Ljubi Bratić, samo zato što je prvi.
ne zato što je vrijedan, ali ipak je prvi, ima svoje značaje zbog toga, ali Riza Karabek zato što je, eto, dosta kasnije nastao i zaista i on dijeljen i ima neku svoju težinu, iako je samo od njega nastao. Poseban značaj Čaušević Pandža, koji je dugo bio standard i jedini prevod vrijedan i prva instanca na koju su se vraćali Bošnjaci, čitajući prevod Kur'ana, potom neprevaziđeni, reći će se, neprevaziđeni Besim Korkut, Mustafa Mlivo, iz nekih razloga zaista važan, Enes Karić zbog samog autora i nametanja njega i njegovog autoriteta, Esa Duraković, opet ipak sa arapskog i dosta značajan, Muhamed Mehanović, i te kako važan i najbolji, i Nurko Karaman, koga isto tako, znači, sada guraju i nameću. Znači, odbacio sam Rama Atajića sa njemačkog, Tomislava Dretara Hrvata koji je preveo sa francuskog, to nisam rekao, Hilmo Ćerimović koji je preveo Asadovo pisanje sa engleskog, Fahriju Avdića, Wasim Ahmeda, Allah zna s kog jezika, Ahmedijska akida unutra, a od svih ovih koje sam obilježio, ovih 7, 8, 9, od ovih 9, samo su ova 4 zaista važna, Čaušević Pandža, Korkut, Mlivo i Mehanović. Posebno Korkut, Mlivo, Mehanović, ali eto, stavio sam sva 4, govorit ćemo o njima, inšallahu ta'ala, na sljedećem predavanju, prek sutra, uz Allahu pomoć i dozvolu. Molim Allaha tebareke ve ta'ala da vas i danas nagradi, da nagradi onoga ko je rekao, onoga ko je čuo, posebno onoga ko će se ovoga koristiti. Molim Allaha da poveća našu ljubav prema Kur'anu, prema njegovom govoru, prema poslaniku sa selem, prema sahabima, prema ehlu sunnetu, da nas uputi na put istine, na njemu održi. Amin. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.